Polaganjem vijenaca na centralno spomen obilježje poginulim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske u Banja Luci je održana centralna svečanost povodom obilježavanja krsne slave MUP-a Republike Srpske, Sabora Svetoga Arhangela Mihajla Aranđelovdana. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović zahvalila je svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova za godine predanog rada na očuvanju i zaštiti Republike Srpske, njenog ustavnog poretka, ali i zaštiti svih građana i njihove imovine. Čestitajući krsnu slavu MUP-a, Cvijanovićeva je istakla da stabilnost Republike Srpske u velikoj mjeri zavisi upravo od MUP-a. Cvijanovićeva je naglasila da su pripadnici MUP-a ti od kojih zavise mir i red, te sve ono što je važno da bi Republika Srpska mogla da gradi ekonomski bolju budućnost i da zadrži političku stabilnost.